Na ovogodišnjoj međunarodnoj agrobiznis konferenciji MAK 2019 među dobitnicima nagrada bio je i načelnik opštine Lopare Rado Savić. Savić kaže da je ova naučna konferencija odlična prilika da se promovišu potencijali opštine Lopare, te dodao da je 2018. zaista bila godina najboljih rezultata. Najviše zahvaljujući našim rezultatima ovdje u Loparama u protekloj godini, u 2018. godini, znači koje smo postigli, moji saradnici i svi zaposleni naše opštine i ja sa njima. Mnogo je toga urađeno u ovoj opštini u proteklom periodu, od lokalne putne infrastrukture do poboljšanja vodosnabdjevanja. Uradili smo bušotine iz kojih se sada snabdjeva naš vodovod i želja nam je da u 2019. uradimo još tri, tako da se osiguramo. Urađene su tri do sada i pokazalo se kao dobre, voda je zdravstveno ispravna i još ćemo poraditi na čišćenju mreže i drugim potrebnim stvarima. Posebnu pažnju rukovodstvo ove opštine je posvetilo poboljšanju kvaliteta života stanovnika, sve u cilju zadržavanja mladih ljudi koji mahom odlaze. Mi više na birovu nemamo djecu koja su završila fakulteta, da su iz kategorije porodica, poginulih boraca. Najveće mjeri sa područja naše opštine ih je zaposlila opština. Meni kao mladoj osobi mnogo znači što sam dobila priliku za zaposlenje u opštini Lopare. Tu živim, tu sam odrasla, mnogo me viže ovaj kraj i drago mi je što je opština prepoznala kao pripravnika talenat za mene da me zaposli u opštini i što nisu zaboravili djecu poginulih boraca. U cilju poboljšanja pronatalitetne politike 2018. godine je iz budžeta ove opštine izdvojeno 50.000 maraka, usmjerenih na pomoć roditeljima novorođenčadi te za podršku porodicama koje imaju troje ili više djece. Također je realizovano i nekoliko projekata vezanih za obnovu od klizišta i poplava, u okviru čega je izgrađena 71 kuća, a mnogo toga je urađeno i na drugim poljima, kaže Savić. Kada je u pitanju i dom zdravlja, tu smo i nabavili dva sanitetska vozila. Radi se na izgradnji novog objekta u kojem će biti smještena fizikalna medicina, zatim još neki drugi novi sadržaj, nove usluge doma zdravlja. U prošloj godini dobro je opremljena i vatrogasna jedinica. Uz pomoć Vatrogasnog saveza kupljeno je vatrogasno vozilo i kamion sa merdevinama za gašenje požara na visinama. Dosta toga, znači, je urađeno kada je u pitanju i obnova škola, centralna škola u Loparama, u nju je najviše uloženo, tu smo imali pomoć i japanske vlade i vlade Republike Srpske i saveta ministara i naše dijaspore, negdje oko 200.000 maraka ukupno za novu fasadu, novu stolariju, novu kotlovnicu. Iako je mnogo toga već urađeno, planovi za iduću godinu su da se još više radi na zapošljavanju mladih, a neke planove već imaju, istakao je načelnik.